Na predlog Ministarstva privrede Vlada Republike Srbije dala saglasnost da Čačak zaključi ugovor sa nemačkom kompanijom PWOC. Intenzivirani radovi na deonici autoputa Miloš Veliki od Pakovraća do Požege. Povodom 20 godina postojanja Udruženja sudija prekršajnih sudova Republike Srbije u Čačku održano savjetovanje sudija ove strukovne organizacije. U novu grejnu sezonu opština Kosjerić ove godine ulazi sa završenim projektom konverzije gradske kotlarnice na gas i proširenjem njenih kapaciteta. Povećana potražnja za ugljem i ogrevnim drvetom na stovarištima u Čačku. Gradonačelnik Čačka sa saradnicima organizovao prijem za Nenada Borovčanina, predsjednika Bokserskog saveza Srbije i Nedeljka Mandića, predsjednika Bokserskog saveza Šumadije. U Srbiji sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od 8 do 19 stepeni, najviša dnevna od 26 do 32 stepena.